koliko posna molitva svetog Jefrema Sirina. Ova molitva izgovara se u toku velikog posta. Gospode i vladiko života moga, duh lenjosti, mrzovolje, vlastoljublja i praznoslavlja, ne daj mi. Duh celomudrenosti, smireno umlja, trpljenja i ljubavi, daruj meni, slugi svome. O Gospode care, daruj mi da sagledam svoje grehove i da ne osuđujem brata svoga, jer si blagosloven u vekove vekova. Amin. Molitvu je govorio Dejan Stanković Kralj. Neka vam bude na zdravlje i spasenje. Amin.